snagę naroda. Zato jer se bore za prekid pregovora s Evropskom unijom, za saradnju sa Rusijom i evroazijske integracije, za odbranu Kosova i Metohije i ukidanje autonomije Vojvodine, za zakon o zaštiti prezaduženih porodica, za Srbiju bez Peder Pavla, za donošenje zakona o ispitivanju porekla imovine svih političara i tajkuna od 1989. godine do danas. Dveri smetaju zato što su. Za ukidanje farmi i Velikog brata. Za lična dokumenta bez čipa. Za dodatno oporezivanje stranih banaka u Srbiji. Za strogu zabranu prometa GMO semena i hrane. Da zemlja ostane naša i ne bude prodavana strancima. Za veće ulaganje u domaću privredu i poljoprivredu. Sada je jasno zašto su Dveri morale biti pokradene na izborima. Probudi se za novu opoziciju, za Dveri, za život Srbije.